U četvrtak 27. juna na Trgu Kralja Milana u Nišu biće održana ceremonija zatvaranja međunarodne vežbe u oblasti upravljanja posljedicama vanrednih situacija Srbija 2019. Na ceremoniji se očekuje veliki broj zvanica, kažu iz grada. Sutra u 16 sati na centralnom trgu, Trgu Kralja Milana, predviđene ceremonije zatvaranja međunarodne vežbe Srbija 2019. Na trgu će biti postrojeni svi timovi, biće veći broj visokih zvanica iz Srbije, Rusije i drugih zemalja, diplomatskih predstavnika iz Beograda. Nakon ceremonije uslediće bogat kulturno-umetnički program, a građani će moći da probaju i neke ruske specijalitete, kaže Banđur. Posle ceremonije očekujemo jedan, da kažem, kulturno-zabavni sadržaj gde će građanima Niša biti pokazana ruska kuhinja, gde će građani moći da probaju određene proizvode iz ruske kuhinje, ruske vojne kuhinje, probati njihove originalne napitke, čaj, samovara i tako dalje. Znači, imat ćemo i umetnički deo programa za koji će biti zaduženi ansambl Groš i ruska petorka koja je doputovala. Zbog ceremonije zatvaranja na Trgu Kralja Milana uklonjena je rasveta i izvode se završne pripreme kako bi sve moglo da se izvede. Ceremoniji će prisustvovati ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i ministar za vanredne situacije Ruske federacije Jevgenij Zinićev. Istog dana u 11 časova ministri će prisustvovati pokaznoj vežbi na Bovanskom jezeru u opštini Aleksinac. Osim predstavnika Srbije i Rusije, učesnici trodnevne vežbe su i spasilački timovi iz Turske, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije i Kube, kao i pripadnici Rusko-Jermenskog humanitarnog centra. Cilj ove vežbe je razvijanje kapaciteta za odgovor i uklanjanje posledica vanrednih situacija uz angažovanje specijalističkih timova i korišćenje specijalne spasilačke opreme i vazduhoplova.